Pa čestitam svima našim sugrađanima ovaj današnji praznik, najveći praznik za nas pravoslavne hrišćane, zato što je to i najvažniji događaj za sve nas, za ceo ljudski rod, jer Gospod je vaskrsao i tako pokazao u stvari da je on silniji, da je jači od smrti. Zato se mi radujemo, zato se veselimo, jer mi imamo veru da ćemo sa Hristom vaskrsnuti, da će nas Hristos uvesti u stvari u večni život. I to je naša vera. Kada kažemo da verujemo Boga, mi u stvari na neki način kao da kažemo da verujemo u vaskrsenje Hristova, odnosno u vaskrs. Odnosno u to da je Bog silniji i jači od smrti. I naravno, to se jeste desilo pre mnogo godina, pre 2000 godina. To je jedan istorijski događaj. Apostoli su bili svedoci vaskrsenja Hristova. Oni su svi dali živote za tu veru u Hrista. Ne samo apostoli, nego i mučenici, svetitelji u hiljadugodišnjoj istoriji crkve. To samo pokazuje da je vaskrsenje Hrista zaista jedna realnost. I to je ono što nas veseli, to je ono što nas raduje, to je ono što u nama budi nadu, veru, daje nam snagu da živimo, da je taj posljednji neprijatelj čoveka, kako kaže apostol Pavle, smrt konačno pobeđen i uništen. Svima želim sve najbolje, svima želim mnogo zdravlja, svim našim sugrađanima i kućanima i pozdravljam tih drevnim našim hrišćanskim pozdravom: Hristos vaskrese, voistinu vaskrese.